Na 28. susretima bibliotekara Republike Srpske u Višegradu proglašeni su najbolji bibliotekari, biblioteke i menadžeri. Ovi susreti služe i da se bibliotekari druže i razmijene iskustva u radu. Udruženje bibliotekara Republike Srpske proglasilo je za najboljeg bibliotekara u prošloj godini Tatjanu Dunović iz Narodne biblioteke Republike Srpske iz Banja Luke, dok je za najboljeg školskog bibliotekara poskubno proglašena Danka Rabota. Nagradu Đorđe Pejanović za najbolju biblioteku dobila je Narodna biblioteka Ivo Andrić u Višegradu i istoimena ustanova ove vrste iz Čelinca. Za naš kolektiv to je izuzetno značajna stvar, budući da na neki način je potvrda da mi radimo dobro, da ulažemo svoj entuzijazam i energiju i znanje kako bi naša biblioteka izašla iz nekih standardnih okvira. Osim toga, to je i lijep povod, budući da biblioteka u Čelincu sljedeće godine u maju proslavlja 50. rođendan. Mi smo jako srećni što smo dobili nagradu Đorđe Pejanović. Biblioteka Ivo Andrić Višegrad proglašena je 1988. godine za najbolju biblioteku u Bosni i Hercegovini, a 2002. godine za najbolju biblioteku u Republici Srpskoj. I drago nam je da je od strane strukovnog udruženja prepoznat trud i naše generacije da zadržimo kvalitet rada i da unapredimo bibliotečko poslovanje. Ozvaničeno ime najboljeg menadžera u bibliotekarstvu Republike Srpske, a to je Saša Radović, direktor Narodne biblioteke Istočni Stari Grad iz Hreše. Ovo nam je, lično meni, izuzetno velika čast i biblioteci Istočni Stari Grad koju zastupam trenutno. Po već ustaljenom redu najbolje biblioteke i bibliotečki radnici proglašavaju se u Višegradu na kulturnoj manifestaciji posvećenoj imenu i djela Nobelovca Ive Andrića.